Medicinske sestre više neće bacati igle nakon intervencije u razne kante za otpadke, već će na licu mesta odlagati ovaj opasan otpad koji će kasnije biti recikliran u posebnom prostoru doma zdravlja. Ista procedura i sa drugim medicinskim i infektivnim materijalom koji se koristi u zdravstvenim ustanovama. Usluge tretmana ovog opasnog otpada koristit će i drugi, zahvaljujući dozvoli Ministarstva za zaštitu životne sredine, koju je prvo u Srbiji dobio Kragujevački dom zdravlja. Mi smo kroz taj projekat dobili opremu i dobili smo početna sredstva. Projekat je završen i mi smo sada 2 godine na tržištu. Znači, mi uništavamo i naš sopstveni medicinski otpad, ali uništavamo i otpad drugih zdravstvenih ustanova i privatnih ordinacija koji s nama imaju ugovor. Tako, tu je određena jedna određena cena koja je na nivou Srbije identična, u vrednosti 200 dinara po kilogramu. Pripremanje obimne dokumentacije trajalo je pune 3 godine, a početna sredstva od oko 120.000 evra za opremu za uništavanje, kao i prevoz medicinskog otpada, obezbedila je Evropska unija preko Agencije za rekonstrukciju i razvoj. Dobijanjem dozvole ušli smo u zakonski okvir najmlađeg zakona u Srbiji, ispunili smo sve uslove za to. Zatim otvaraju nam se vrata za konkurisanje na sve projekte Ministarstva zdravlja, Ministarstva životne sredine, Agencije za zaštitu životne sredine, Fonda za zaštitu životne sredine i Evropske agencije za rekonstrukciju i razvoj. Znači, mi sad ovaj projekat možemo da širimo dalje jer smo se pokazali kao jako, jako ozbiljni partneri u saradnji. Medicinski otpad čini 20% ukupnog otpada, a u Srbiji se godišnje proizvede 46.000 tona. Samo u Kragujevačkom centru za uništavanje prošle godine tretirano je 30 tona medicinskog infektivnog otpada iz zdravstvenih ustanova Šumadijskog okruga. Zahvaljujući ovoj dozvoli, Kragujevački dom zdravlja moći će da reciklira otpad i iz drugih gradova u Srbiji.